Vodena bujica je oštetila danas popodne put ka manastiru Tavna i odsekla 25 domaćinstava od centra Ugljevika. Jak pljusak koji je nošen vjetrom zahvatio područje sela Kacevac, Biloševac i Banjica prouzrokovao je plavljanje brojnih domaćinstava. Trenutno se ne može doći ni do manastira Tavna jer je voda odnijela put. Zaplavljena su brojne kuće, a voda je čak nosila i stoku. Kiša, provala oblaka, nanese kamen, eto koliki je potok bio dubok, ali nanese kamena i zatvori ovu ovdje most i voda preli i eto otišla i putom. I eto vidite i sami, vidi šta je bilo, eto potok bio dubok, ali eto šta se uradi za pol sata, nije ni pola sata bilo. Jel ti ovdje ušao u kuću? Pa jest malo, ali nije puno. Dobro je da sad. Smirlo. Malo je ovdje ograda, uništena i dvorište, ali nije toliko strašno. Mještani opštine Ugljevik kažu da će tek zbrajati štetu. U narednom vremenskom periodu svakako ćemo gledati da nađemo bolje i kvalitetnije rješenje za ovu putnu komunikaciju i ovaj most koji je usled ovih velikih padavina uništen, djelimično da tako kažem uništen. A na ovom području također je došlo i do izlivanja rječice Domane i do određenih šteta na poljoprivrednim usjevima na ovom području. Mi ćemo već od sutra poslati stručne ekipe na teren i procijeniti štetu i pokušati u skladu sa našim mogućnostima da pomognemo onima koji su evo u ovoj elementarnoj nepogodi doživjeli određene prije svega materijalne štete. Jak pljusak nošen vjetrom zahvatio je i Zvornik, usled čega su zaplavljene ulice i podrumske prostorije stambenih zgrada u gradskom Novom naselju. I Bijeljinu je zahvatilo nevrijeme sa pljuskom, tokom kojeg je ispaljeno 7 protivgradnih raketa. Nevrijeme je zahvatilo i Banja Luku. Od siline padavina na pojedinim ulicama našla se velika količina vode, pa je i saobraćaj bio usporen. U naselju Rosulje palo je i drvo na automobil. U regionu pravi haos.